Izraziti zadovoljstvo danas smo potpisali sporazum o izradi akcionog plana borbe protiv korupcije. Ono što mi pričinjava također posebno zadovoljstvo je to da je općina Travnik prva u srednjobosanskom kantonu koja je krenula u jednu ovakvu aktivnost i mislim da i dalje nastavljamo dakle, da zaista pokažemo i svoju transparentnost, ali i ovaj potez i ovu aktivnost zaista želimo da svojim primjerom pokažemo koliko je općina opredeljena u saradnji sa građanima, koliko želimo da radimo transparentno i da druge općine također imaju primjer i da prvi na kraju krajeva u Srednjobosanskom kantonu budemo lideri u ovim aktivnostima. Ovo znači da ćemo prikazati svoj rad još transparentnijim, zaista da u saradnji sa mrežom Account u okviru ovog akcionog plana ćemo usvojiti određene principe rada, određene dakle, faze koje moramo proći u kolanju dokumentacije, u svim onim elementima koji otvaraju sve procese općine u jednom transparentnom i pouzdanom poslovanju. Moram reći da mreža Account, odnosno fondacija InfoHouse koja provodi ove aktivnosti koje se tiču izrade akcionih planova na lokalnom nivou, je već do sada potpisala nekih 20 ugovora, odnosno memoranduma o saradnji sa općinama. Naravno, od tih 20 općina nije pristupilo ovom projektu u ovoj godini, nego se radi o trogodišnjem projektu koji dakle još uvijek traje. Ono što je bitno, a tiče se Travnika, jest da na naš prvi upit je općina Travnik odmah prihvatila tu ideju da radimo sa njima i evo došli smo do ove faze potpisivanja memoranduma i naravno presretni smo što je ovo općina, prva općina u Srednjobosanskom kantonu, pa računamo da će oni biti nosioci ove vrste aktivnosti, odnosno da će oni biti uzor drugim općinama da se pridruže u izradi akcionih planova borbe protiv korupcije.